والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. Dakle, hvala za svevišnjim Allahu subhanahu wa ta'ala, neka je salavat, salam na posljednjeg Božijeg poslanika i na našeg miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodcu, na njegove vjerne ashabe i na sve oni koji ga slijedi u dobru do sudnjega dana. Braćo, draga i cijene sestre, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, nastavljamo sa sirom, sa životopisom našeg Rasula Ekrema Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Bitka na Hendeku je u punom jeku. Židovi se spremaju za napad na Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam i ashabe židovi plemena Benu Kureza spremaju se za napad sa leđa Allahovog poslaniku. Prekršili su ugovor. Sva plemena arapska, oni su ujedinili, doveli pred Medinu. 10.000 mušrika su oni ujedinili. 4.000 mušrika iz Mekke i 6.000 iz Gatafanaca iz Nežda su židovi ujedinili da dođu prvi put sa jednim ciljem, da osvoje Medinu, da ubiju Allahovog poslanika. I sada oni s lijeđa žele da zabiju nož Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam muslimana. Tada na scenu stupa jedan pojedinac, jedan čovjek koji će promijeniti tog rata. Taj čovjek je pretača današnjih ovih špijuna što imamo, pa što ih gledamo i na filmama kao neki tajni agenti i tako dalje. Jedan čovjek, zahvaljujući svojoj mudrosti, oštroumnosti i lukavstvu, će uspjeti zavaditi plemena, zavaditi židove koji su doveli mušike i muške zavaditi ih između sebe, da se između sebe oni sukobe. I na taj način spasiti Medinu i Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Taj čovjek se zove Nu'aym ibn Mes'ud radijallahu anhu. Ashab Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, dobro zapamtite njegovo ime. Nu'aym ibn Mes'ud. Taj ashab je iz Gatafana. Imao je dobre veze sa židovima iz Benu Kureze. Često je dolazio u Medinu. I tim putem slušao je stalno često Allahom poslaniku. A nije prihvatio islam. I kad se vratio tamo, znači 1000 km daleko od Medine, u svojem mjestu Gatafana, tamo je primio islam. A nije smio nikom da kaže. Jer ako kaže svojim plemenima da je primio islam, ubiće. Zato je tajno tamo primio islam i bio jedini musliman među njima. I dolazi sa njima pred Medinu, kreće sa njima u rat protiv Rasulullah samo da bi vidio Allahovog poslanika i da bi prešao na stranu, da bi rekao Rasulullahu da je prihvatio islam. Tada u tim momentima našao je put i ušao je u Medinu. I dolazi pred Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam i govori: Allahu poslaniče, zovem se Nu'aym ibn Mes'ud, iz Gatafana sam. O Allahu poslaniče, ja sam primio islam. Niko iz mog naroda ne zna da sam primio islam. Naredi mi šta da radim. Da li mogu ja to sada iskoristiti u našu korist? Kaže mu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: ti si samo jedan čovjek, a možeš puno učiniti. Pomozi nam onoliko koliko možeš. A rat je vještina, taktika i varka. Znači tu u ratu je dozvoljeno. Primio instrukcije od Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam i otišao do svojih prijatelja, do židova Benu Kureza. Kad ih je vidio, izrazili su mu dobrodošlicu, moje dobre odnose s njim. I onda kad je ušao u njihove tvrđave, rekao je:
Vi znate koliko vas ja volim i cijenim i u kakvom sam dobrom odnosu s vama. Kaže, znamo i tekako. Ti si naš najodaniji, najbolji prijatelj. Kurejšije, kaže, nisu kao što vi mislite da su. Vi ste, kaže, o Benu Kurejza na svojoj zemlji, vaše sinovi, čeri, zemlja, imanja i ljetinja, vi živite tu u Medini. To je vaše. A imanja, sinovi i kćeri i žene od Kurejšija i Gatafanaca su u Meki i u Gatafanu. Oni su na sigurno, a vi niste na sigurno. A vi ste se udružili sa njima protiv Allahovog poslanika. Oni će se boriti s vama. Ako vi pobjedite, slavit ćete pobjedu. A šta ako izgubite? Oni će otići svojim kućama, svojim ženama i kćerima. A šta će biti s vama? Ostajete sami svojim zidinama tu. Muhammed će se obračunati s vama tada. Nema vam tada spasa ako se oni povuku. Kaže, pa šta nam predlažeš? Kaže, možete učiniti jednu stvar. Kaže, tražite da vam dadnu ljude svoje kao garanciju. Tražite i svakog plemene koji je došlo po jednog čovjeka. Tamo je bila krvna osveta. Kada dođe jedan čovjek, čitavo pleme mora ga braniti. Znači, otprilike 100 ljudi. Znači, i Mekelija i Gatafanac. 100 ljudi uzmite kao garanciju. To znači da svi njih 10.000 će morati čuvati vaša leđa. Morat se boriti za vas. Kaže, kad vam dadnu te ljude, onda vas neće moći napustiti. Morat će se boriti sa vama. Kaže, dobro su nam ideje, svaka čast. Tako ćemo i postupiti. Kaže, onda je Nuaym ibn Mes'ud izašao i otišao do svojih Gatafanaca i do Kurejšija. Sakupio je njih i rekao je, vi znate da sam ja najbolji prijatelj sa Benom Kurejzom. Kaže, znam. Ja znam vijesti koje vi ne znate. Kaže, oni su se predomislili. Ujedinili su vas protiv Muhameda. Ali znate kakvi su Židovi? Oni su prevrtljivi. Oni se sada, kaže, pokajali. Pokajali se zato što su krenuli protiv Muhameda. Otišli su Muhammedu i izvinili su. I ponovo su sklopili savez sa Muhammedom. I rekli su da je kao garancija tog saveza da će uzeti ljude od vas i svakog vašeg plemena. Da će uzeti ljude i da će ih dati kao zaštitu, kao taoce Muhammeda. Ako budu tražili ljude od vas, nipošto im ne dajete. Kažu, dobro si nas na savjetu. Hvala ti si nam veliki prijatelj. Nakon izvjesnog vremena spremaju se Kurejši i Gatafanci za završni napad na Medinu. Mjesec dana je već prošlo. Nemaju više ni resurs da budu tu, ni se toliko pripremali i šalju poruku. Jevrejima, kaže, mi nismo na svojoj zemlji. Propašće nam i konji i deva i imovina naša, sva je u Meki i u Gatafanu. Sve će nam propast. Mi moramo da krenemo na obračun s Muhammedom. Dignite se s nama da se zajedno borimo protiv Muhammeda. To je bilo u subotu, a Jevreji im tada odgovaraju. Kaže, vi znate da je danas subota, a znate i šta je bilo sa prijašnjim Jevrejima koji su ratovali u subotu. Kako ih je Bog kaznio? Nama je subotom zabranjeno ratovati. Mi subotom nećemo ratovati. A nećemo ni ratovati dok nam ne dadnete svoje ljude za garanciju. Drugim riječima, mi vama ne vjerujemo. Ne vjerujemo da ćete ostati ovdje, ako izgubite da će ostati ovdje, da ćete ostati ovdje da nas branite. Dajte nam svoje ljude u garanciju. Da mi znamo da vi morate nas braniti ovdje.
a Nuajm je tu među njima. Kaže, vidiš Nuajm, sve što si rekao, isti si rekao. Evo, oni su se zaista udružili s Muhammedom. Traže taoce, hoće da dadnu Muhammedu. Da nas ima u šaci i da nas može usloviti da se moramo pomoći. Kaže, Bog ti dao Nuajme svako dobro. I onda šalju završnu poruku Jevrejima, Židovima. Mi tako mi Boga, kaže, nećemo nikoga dati. Bolje vam je da se dignete i da idete s nama da se borimo protiv Muhammeda. Kurejza, Židovi iz Benu Kurejza dobijaju tu poruku i govori, vidite koliki nam je prijatelj Nuajm. Istinu je rekao. Evo, ne daju nam talce. Ne daju nam, znači, ljude za garanciju. Znači da će nas ostaviti na cjedilu. Odmah se Benu Kurejza opremaju. Mogli su, gdje su bile njihove utvrde, mogli su s te strane izaći iz Medine i napasti su kobice sa Kurejšem i sa Gatafancima. Radi svog ponosa to su i uradili. Tada izbija sukob između njih. Sukobljavaju se. Mačevi svijevaju između njih. Allah tebareke ve ta'ala tada daje strašni vjetar. Tada Allah pomaže Resulullaha. Daje obećanu pomoć Resulullahu i ashabu. Šalje najjači vjetar. Uragani, tornada. To su najveće oluje što postoje na zemaljskoj kugli. One imaju one pijavice u sebi. Pijavice koje se spuštaju do zemlje i dižu sve u zrak. Ta pijavica se kreće brzinom od 240 km/h. Sve živo nosi sa sobom. Što uzme nosi, a unutra je brzina i preko 320 km. Strašna oluja. Te pijavice kad su došle, nosile su njih u zrak, njihovu opremu, njihove šatore. Melek Džibril dolazi Allahom odredbom i trese zemlju. Allah daje zemljotres. Naređuje Meleku da potrese zemlju ispod njihovih doma. Tako da je strah ušao u njihove kosti. Šalje Resulullah u Zeifu da vidi šta je s njima. Dolazi Allahom posle njih govore da bježe ko bez glave. Sve ono opreme što su imali, što su našli nakon te silne oluje koja je prošla, što su pobrali, pokupili su ih, otrčali kuće. Razbježali se sve od straha i od tog silnog vjetra i jakog zemljotresa. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem zahvalio se Allahu tebareke ve ta'ala na pomoći. Zahvaljivao se Allahu tebareke ve ta'ala na obećanoj pomoći njemu i ashabima. Allah tebareke ve ta'ala je ispunio svoje obećanje. Pomogao je skupinu vjernika protiv nevjernika. Svog Resula je pomogao i dušmane ponizio. Nakon toga Resulullah sallallahu alejhi ve sellem sa ashabima se vraća u Medinu. Mušnici su ih držali u okruženju 30 dana. Bitka na Hendeku ili Ahzab nije prouzrokovala velike štete, ali to je bila bitka nera, to je bio psihološki rat. Iako nije bilo žrtava i velike štete, to je za muslimane bila najveća bitka koju su imali i najteža bitka koju su dobili. To je bila najveća pobjeda Resulullaha i ashaba. Arapi poslije ove bitke nisu imali više nikakve šanse da se sakupe i da sakupe više toliko ljudstvo da ponovo napadnu Medinu. Nikad više, zna i Resulullah, da ne mogu više skupiti tolike ljude da dođu da napadnu Medinu. Tada Resulullah sallallahu alejhi ve sellem govori ashabima:
od sada ćemo mi njih napadati, a ne oni nas. Mi ćemo od sada ići na njih. Nakon bitke na Hendeku, omjer se promijenio u korist muslimana, u korist Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Kada se Allahov poslanik vratio u Medinu sa Hendeka, Allah tebareke ve ta'ala mu je poslao meleka Džibrila. Resulullah tamam se okupao u kući Umu Seleme, a Džibril tada govori Resulullah: o Allahov poslaniče. Zove ga Džibril, dolazi Allahovom odredbom i govori mu: o Allahov poslaniče, jesi li ti skinuo svoj oklop? Znaj da ja nisam skinuo svoj oklop, a ni meleki nisu skinuli svoj oklop. I mi se ne vraćamo dok ne pozoveš svoj narod da kreneš protiv Benu Kurejze. Ja ću ići ispred tebe i meleki i drmat ćemo tvrđave Benu Kurejze tako da im strahu učimo njihove kosti. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem odmah obznanjuje ashabima: ko je poslušan i pokoran, neka se odmah digne i neka ikindiju namaz ne klanja nigdje drugdje do pred Benu Kurejzu. A to je bilo u podne. Ashabi, svi mi koji su bili učestvovali u bitci na Hendeku, svi do jednog izuzev onih koji su bili ranjeni, a bili ih je svega par njih ranjeni. Svi se dižu i kreću za Resulullahom sallallahu alejhi ve sellem. Pošto su na brzinu svi kretali, išli su u par skupina. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem opet u Medini ostavlja za svog zamjenika Ummi Maktuma, Bajrak opet daje Ali ibn Abi Talibu, kao u bitci na Hendeku, kao da se nije ni završilo. Kreću do zidina Benu Kurejze. Oni koji nisu krenuli sa Resulullahom, Resulullah im govori da požure da kindiju tamo klanjaju. Njih je bila dvije skupine. Pošto im je trebalo duže vremena da se spreme, i kindija ih je zahvatila u putu, pa se podijelili na dva tabora. Jedni su rekli, poslanik nam je to rekao, da mi požurimo, da što prije stignemo pred tvrđavu Benu Kurejze, da ne zakasnimo. Pa tamo kad dođemo klanjat ćemo, nema veze ako je kindija prođe. A drugi su rekli, to je poslanik samo rekao da požurimo, ako dođe kindija mi trebamo klanjati kindiju, klanjat ćemo kindiju pa ćemo onda ići. Jedni su klanjali, jedni su otišli. Kada su svi došli pred Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, poslanik nije ni jednu ni drugu skupinu izružio. Odobrio je postupak jednih i drugih. Kada su svi došli, okružili su tvrđave Benu Kurejze. Opsada je trajala dan. Strah se ulijevao u kosti Benu Kurejze. Kada više nisu mogli izdržati, tada njihov poglavar Ka'b ibn Esed govori svojim Židovima tri mogućnosti. Kaže, imamo tri rješenja za ovu situaciju. Prvo kaže da se predamo i da primimo islam, te sačuvamo i sebe i svoj imetak i svoje žene. Tako mi Boga, govori mi Ka'b, obistinilo se ono što piše u našim knjigama, da je Muhammed uistinu Allahov poslanik. Priznaje njihov poglavar da je Muhammed Allahov poslanik. I govori, misli, on je uistinu Allahov poslanik. Evo, obistinilo se sve. To je prva opcija. Kaže, druga opcija je da pobijemo svojim rukama sve svoje i čeri, svu djecu, čeri i žene, i da izađemo u borbu sa Resulullahom pa sve do smrti. I treća opcija je da napadnemo Resulullaha u subotu. Neće se nadati, subotom je nama zabranjeno ratovati, dok se neće toga nadati. Da ga napadnemo u subotu. Tada Židovi odbijaju sve tri njegova prijedloga. A on im govori, nikad, od kad vas je majka rodila,
pa do dana danas nikada niste imali odlučnosti ni pameti. Nakon toga Benu Kurizi nije ostao više nikakav izbor, već da se suprotstavi Allahu poslaniku. Oni su se suprotstavljali Allahu poslaniku i ashabima danima i danima. Sve dok strah nije ušao u njihove kosti. I sve dok Alija ibn Abi Talib nije skočio sa grupom ashaba i rekao ili ću doživjeti sudbinu Hamze, znači past ću kao šehid, ili ću osvojiti ovu tvrđavu. Da je digao sve muslimane na noge. Su svi krenuli od te siline i jačine. Židovi su svi se predali. Tražili su da se posavjetuju. Tražili su od Allahovog poslanika da im dadne mogućnost da se posavjetuju sa jednim od ashaba koji je bio u dobrim odnosima s njima, imao je imanje tu svoje među njima kod Benu Kurejza. Bio je to Ebu Lubabe. Pa je Resulullah s.a.v. prihvatio i poslao je njega u njihovu tvrđavu. Kada je došao u tvrđavu, pitali su šta nam savjetuješ? Kaže, savjetujem vam predaj, da se predaje. A šta će biti s nama? Pokazao im je za izdaju, znači šerijatom je predviđena smrtna kazna. Sviju će vas smrzadeći. Dođu da i jeste zabode Allahom poslaniku. Prodali ste Allahom poslaniku. Kada je to pokazao, shvatio je da je pogriješio. Allahom poslaniku nije to dozvolio. Shvatio je da je izletio s riječima. Pa nije smio da se vrati. Allahom poslaniku otišao u Medinsku džamiju, zavezao se i rekao, nisam vezan dok ne dođe Allahom poslanik da ga odveže. Resulullah kad je čuo to, rekao i kaže da je došao meni lično, ja mu, kaže, oprostio to. Nije namjerno to rekao. Kaže, a sad ću ga prepustiti Allahu, kad mu Allah oprosti, onda ćemo ga odvezati. Židovi nisu vjerovali, znači tom svom prijatelju, nisu vjerovali njegovim riječima. Mislili su da će poslanik, poznavajući da je on poslanik milosti, biti milosti prema njima. Mislili da je on to rekao samo da ih zastraši. Pa su svi odlučili na predaj i da prihvate sud Allahova poslanika. Svi Židovi se tada plemena Benu Kuriza predaju. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem odvaja na jednu stranu muškarca, ratnike, na drugu ženu i djecu. Tada predstavnici plemena Evs dolaze do Resulullaha, ashabi govore, o Allahu poslaniče, učinio si Benu Kurizi to što si učinio, ali oni su, kaže, saveznici i naši i od plemena Hazreć. Oni su naši prijatelji. Pa budi dobar i milostiv prema njima. A Resulullah im odgovara, bilo pravo da jedan od vas im presudi. Znači da jedan iz vašeg plemena njima presudi. Iz Medine ashabi, kaže, zovite Sad ibn Muaz. Neka dođe on i neki montrus, da se slažete svi, vaše Sad ibn Muaz, da on bude i sudija. Kaže, slaž, hoćete svi prihvatiti njegov sud, hoćeš. Zovu Sad ibn Muaz u Medini. Na bici na Hendek on je bio ranjen sa strijegom. Ostoje te dane da se izliječi. Prošlo je par dana, opstan je Benu Kuriza, bolje je došlo. Prizdravio je, pa dolazi Sad ibn Muaz. I kad dolazi govori, ako donesem ja presudu, hoćete li svi vi prihvatiti presudu? Gori Židovima, kaže, hoćemo, prihvatit ćemo. Hoćete i vi i moji, kaže. Ashabi iz Medine, iz Mekije, hoćete svi i vi prihvatiti, hoćete.
i šareti na Resulullah, na Allahu poslanik. Hoćete li svi? Kaže Allahu poslanik, ja ću prihvatiti tvoju presudu. Šta presudiš, tako ću posuditi. Ti im presudi. Kaže, donosim presudu da se muškarci pobiju, svi ratnici, djeca i žena zarobe, a imetak podijeli. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem reče, sudio si prema Allahovom zakonu, koji je iznad 7 nebesa. Za izdaju nema druge presude do te. Izdaja je nešto najteže i zato slijedi najteža kazna. Židovi su prekršili zadanu riječ, pogazili čvrsti ugovor sa Allahom poslaniku o nenapadanju. Pomogli su i ujedinili 10.000 muška. Mekelije sve, Gatafance sve su doveli da ubiju Allahu poslanika. I onda su nož u leđa krenuli da napadnu Allahu poslanika. Priredili su muslimanima najteže momente u njihovom životu. Oni su tim svojim postupcima upisali se u najveće ratne zločince, koji su zaslužili i najveću kaznu. A šta je dalje bilo, o tome ćemo inšallah ta'ala sljedeći sredi. Ja Rabbi, budi zadovoljan s nama, smiluj nas, grijehe nam oprosti i uvedi nas svojim rahmetom u lijepi džennet.